Rusija je od 1. marta počela sa šestomjesečnom zabranom izvoza benzina, a mi provjeravamo hoće li biti uticaja na promjene cijena goriva u Crnoj Gori. Može li se sve to odraziti i na tok ljetnje turističke sezone, od kojih sve faktora zavisi formiranje cijena naftnih derivata. Naš gost na ovu temu ovog jutra je Draško Striković ispred Udruženja naftnih kompanija Crne Gore. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, čuli smo, imamo zabranu, odnosno pretpostavljam da nije samo prema Crnoj Gori. Dakle, od strane Rusije od 1. marta počela je šestomjesečna zabrana izvoza benzina. Na samom početku, eto, pričalo se u proteklim danima o ovoj odluci, kakav će biti uticaj konkretno na Crnu Goru i zašto promjene na međunarodnom nivou toliko utiču na nas? Tako je. Prije svega, Rusija je donijela odluku o zabrani izvoza svim zemljama, osim određenih par komšijskih zemalja sa kojima imaju određene sporazume o snabdijevanju. Tako da ta odluka je proistekla iz toga da Rusija je veliki svjetski proizvođač, ali veliki svjetski potrošač nafte i naftnih derivata. Ali s obzirom na surovost klime koju u dobrom dijelu svoje zemlje imaju, oni su mahom većinski potrošači benzina i negdje ovom odlukom žele da osiguraju da cijena u ovom narednom periodu, kada kreće ljetna turistička sezona, ostane na istom nivou ili čak da se snizi. Da li za ove odluke postoje određene političke ili vojni interesi, to je već pitanje za šire analize koje će vrijeme da pokaže, ali u suštini Rusija je, kao upravljajući se svojim strateškim politikama i načinima određivanja izvoza i ograničavanja izvoza benzina, donijela takvu odluku. Takva odluka direktno nema uticaja na Crnu Goru, direktno, zato što mi ne uzimamo i ne snabdijevamo se sa ruskom naftom, niti naftnim derivatima. Međutim, na svjetskom, odnosno na globalnom nivou je situacija takva da će manje biti u ponudi benzina. Čim ga ima manje u ponudi, njegova cijena bi trebalo da poraste. Da li to znači da je to na indirektan način, ajde tako da kažemo, će i do Crne Gore doći taj uticaj, pa će i kod nas biti veće cijene i koliko mogu biti, odnosno koliko gorivo može biti skuplje? Pa evo, od same najave krajem februara, kada su zvanično donijeli takvu odluku, vidjeli smo da je u prethodnom periodu benzin poskupio 5 centi, a dizeli po 1 cent. Znači da je već od samog starta takve odluke reflektovalo i na našem tržištu, odnosno i na međunarodnom tržištu i na svjetskim berzama. Cijene benzina su više porasle u odnosu na ostale derivate i energente. To se i reflektuje i u ovom obračunskom periodu, tako da će benzini ostati na istom, dok će eurodizel i lož ulje da se snize za ovaj naredni, to jest od sutra ujutru. Takva odluka svakako da utiče na svjetskom nivou i tek ćemo osjetiti neke značajnije promjene takve odluke na cijenu benzina. Svakako, jer u Europi i u svijetu postepeno se pojačava potrošnja benzina kako se otvaraju ljetnja turistička sezona, kako kreću veća potrošnja građanstva i privrede po tom pitanju. Kada kažete tek ćemo osjetiti, da li znači da ćemo upravo taj najveći efekat upravo ove zabrane osjetiti u toku ljetnje turističke sezone? Pa, apsolutno da u narednih par mjeseci će se tržište prilagoditi takvoj odluci i ja iskreno vjerujem da će veliki svjetski proizvođači nastojati da proizvedu veću količinu benzina. Iako je to specifična situacija da nije moguće proizvoditi isključivo benzin, već su to derivati iz sirove nafte gdje imate i više proizvoda, tako da nije moguće isključivo samo se baviti proizvodnjom jednog derivata, već u ukupnom dijelu će doći do povećanja proizvodnje svih derivata, ali predodređeno malo većoj količini benzina. Tako da u tom dijelu se očekuje da će i tržište, odnosno dobavljači robe i proizvođači, naći način da zadovolje te dodatne potrebe. Svakako da cijena bi trebalo da blago poraste i da nastavi u jednom trendu rasta u odnosu na dizel, iako to nije recimo bila situacija. Recimo prije 2022. benzini su, makar u Crnoj Gori, a i na svjetskim berzama, imali određenu veću cijenu u odnosu na eurodizel.
kada je došlo 2022. do ratnih sukoba u Ukrajini, cijena dizela se čak izjednačila ili prevazišla cijenu benzina i na crnogorskom tržištu, i tako je bilo manje više tokom cijele prošle godine. I u ovom periodu sada opet dolazi do razdvajanja, odnosno da cijena benzina bude značajnije veća u odnosu na eurodizel, dok imamo u obzir da je to da je benzin kao energent mnogo čistiji od eurodizela, odnosno ima manju emisiju zagađenja vazduha u poređenju sa eurodizelom. Da. Govorite o nekim predikcijama. Koliko je u ovom trenutku generalno, ako govorimo o predviđanjima, koliko su prognoze pouzdane i možemo li evo i ovog jutra da najavimo, očekuje li nas u neku ruku stabilizacije ili upravo ovo o čemu mi sada govorimo, stalne promjene kada je u pitanju cijena naftnih derivata? A generalno na globalnom nivou je dosta pouzdano moguće odrediti određena kretanja u budućnosti. One se sastoje iz raznih podataka o proizvodnji, o potrošnji na svjetskom nivou od strane raznih učesnika, i u velikoj mjeri je moguće to sve predvidjeti da nema vanrednih događaja. Vanredni događaj i sva geostrateška previranja, odnosno sukobi između većih i manjih sila na svjetskom nivou, automatski utiču na to da dođe do poremećaja cijena, odnosno da tržište odreaguje sa svojim predviđanjima šta će da se desi u narednom periodu. I recimo krajem prošle godine cijene su krenule da se stabilizuju, i kada se desio sukob između Izraela i Palestine, automatski smo došli do povećanja cijena na berzama, tako i kod nas se prelilo u nekom odmah skorijem periodu. Tako da otvaranje novih sukoba svakako da bi povećalo tenzije na tržištu i samim tim bi došlo do povećavanja cijena. Sa druge strane, na strani ponude od strane proizvođača, svjetskih proizvođača, postoji neodređene najave da će i sami da dovedu do smanjenja objema proizvodnje, ne bi li zadržali na visokom nivou cijene, odnosno berze sirove, a tako i gotovih proizvoda. Tako da u suštini sve te najave mogu dosta pouzdano da predvide nekakav srednjoročni tok cijena na nekih par mjeseci. Međutim, u slučaju otvaranja nekakvih novih žarišta i sukoba, automatski ta situacija se mijenja i reflektuje na tržištu. Da. A kada su prognoze na nivou Crne Gore u pitanju, koliko je tu teško precizirati? Pa na nivou Crne Gore moramo znati da uredba u Crnoj Gori kojom se ograničava, odnosno definišu cijene u Crnoj Gori, isključivo se bazira na berzanskim kotacijama. Znači ona je u cijelosti naslonjena na berzanske kotacije i počiva na njima. Tako da sve što se dešava na globalnom nivou u 15-dnevnom periodu se reflektuje i kod nas. Tako da ako danas se nešto vanredno dogodi, mi možemo očekivati da naredni obračunski period već može da reflektuje takvu situaciju u Crnoj Gori. Onaj dio koji se tiče akcizne politike, odnosno dijela koje država određuje, on je fiksiran zakonom o akcizi i naravno u onom periodu značajno poskupljenje cijena koji se dogodio 2022. napravila se ta zakonska izmjena i mogućnost da dođe do kratkoročnog reagovanja po pitanju ublažavanja akcize, a samim tim snižavanja cijene na crnogorskom tržištu. Ta opcija svakako uvijek postoji i vlada ima to na raspolaganju. Koliko dođe do značajnijeg povećanja iz nekih razloga ili jednog ili svih derivata na tržištu, država ima mogućnost da odreaguje da privremeno... Na koji način? Pa privremeno odlukom o umanjenju akciza na određeni vremenski period. To je nešto što nije postojalo do 2022. godine. Nakon zakonskih izmjena ta mogućnost je ostavljena na vladi, i u 43. vladi smo imali par reakcija na tokom te ljetnje turističke sezone kada su cijene išle i po 1,80 i 1,90. Vlada je odreagovala, odnosno umanjila akcizu do maksimalnih 50%. Možemo li sada u jeku turističke ljetnje sezone dostići upravo ove cijene koje sada govorite? Pa iskreno da kažem, i očekujete li vi da u ovim trenucima vlada zaista reaguje? Pa za sada mislim da nema potrebe. Prije svega zato što ovaj nivo cijena je na nekom nivou
od prije dvije godine, odnosno od prošle godine, kada je bilo umanjenje sa 50%. Što znači da danas sa punim akcizama, sa punim nametima koje država predviđa zakonom o akcizama, imamo cijenu koja je bila na nivou prije prošle godine, odnosno prošle ljetnje sezone. Što znači da u ovom trenutku ne bi trebalo dodatno raditi na snižavanju, jer samim tim država se odriče velikog dijela svojih prihoda. Ukoliko dođe u toku ljetnje turističke sezone da cijena benzina drastično skoči, što za sad nije još uvijek očekivano, ali te podatke će naravno relativno brzo da imaju i država i privrednici, mogla bi svakako u jednom trenutku da odreaguje i da jedan ili sve derivate umanji u slučaju potrebe. Šta znači drastično povećanje? Koliko može biti drastično povećanje? Kolika je trenutna cijena benzina? Trenutna cijena benzina je 1,57 za euro super 95. Šta bi bilo drastično povećanje? Ovako kažem, drastično povećanje bi za nekih 20 euro centi bi bilo već osjetno po građani, po privredu. I negdje u tom dijelu bi možda mogla država da razmišlja, kad dostignu te nivoje, da razmišlja o uvođenju, odnosno umanjenju akcize postepeno 10-15 do 50%. Naravno, ukoliko nastavi taj trend rasta, onda bi mogla i država da povećava to svoje smanjenje. Imamo li mi uslove da ponudimo te akcize kao ranijih godina? Naravno, država uvijek ima na raspolaganju taj model. To je zakonski rešenje koje je 43. vlada već koristila i koje je na snazi. Dobro, kazali ste da nažalost ratovi na globalnom nivou i itekako utiču na nas indirektno. Šta bi još moglo uticati na dalji rast cijena nafte u Crnoj Gori? Imamo li neke naše unutrašnje faktore koji mogu uticati upravo na taj kontinuitet? Pa svakako, kažem vam, na globalnom nivou to su cijene i berzanske kotacije koje se automatski preslikavaju na 15-dnevnom nivou kod nas. Sa druge strane, akcizna politika vlade određuje ovaj drugi dio i poreska politika, odnosno akcize i PDV koji zauzimaju preko 60% od trenutne cijene. Pored ovih parametara koji trenutno djeluju na cijenu goriva u Crnoj Gori, svakako dodatni nameti ili dodatni mehanizmi obezbjeđivanja strateških rezervi, strateških zaliha mogu i po pravilu bi trebalo dovedu do povećanja cijena u Crnoj Gori. Ovo iz razloga što strateške rezerve predstavljaju određeni trošak za ili privredu ili za državu, u zavisnosti od modela koji se na kraju usvoji, i sa tom strategijom država će imati svakako nekakve troškove koji moraju da se preliju na konačnu cijenu. Da. Ranije ste iz Udruženja naftnih kompanija pozivali na izmjene uredbe o cijenama goriva. Šta se u međuvremenu izdešavalo i je li bilo reakcija nadležnih? Pa tako je. Uredba, šta je važno promijeniti upravo tom uredbom? Pa ovako, uredba, prije svega da napomenem da je uredba koja je trenutno i dalje na snazi u istom ili sličnom obliku postoji od 2002. godine. Znači, oko 22 godine je stara i ne predviđa brojne troškove i brojne promjene koje su se desile na svjetskim nivoima. I upravo je to negdje zahtjev Udruženja naftnih kompanija, našeg upravnog odbora, koji u kontinuitetu pokušava da uspostavi odnos sa ministarstvima i usled ovih promjena, političkih promjena u smislu formiranja novih ministarstava, mi uporno pokušavamo da dođemo do analize i podataka da je ta uredba zastarela i da se pristupi njenoj promjeni. I upravo je to negdje i prethodne nedjelje smo imali sastanke sa Ministarstvom energetike i rudarstva na tu temu, gdje je sada Ekonomski fakultet i njeni predstavnici rade analizu tržišta na naftnih kompanija u Crnoj Gori, odnosno naftnog tržišta cjelokupnog, čime bi u nekom narednom periodu mogli da dođemo do jedne novije uredbe koja bi bila prihvatljiva i za privredu, za državu i za građane. Jer je intencija Udruženja naftnih kompanija da cjelokupan ovaj proces nema reperkusije prema građanima i prema privredi, već da oslikava naše potrebe i načine dostavljanja robe i odnosno organizaciju nabavke i prodaje, i uvažavajući sve troškove koje je država tokom 22 godine nametnula u međuvremenu
direktnih i indirektnih troškova koji su nametnuti na maloprodajne objekte. Da, budući da 22 godine koristimo jedan isti dokument, koliko će nam biti potrebno vremena da izmijenimo postojeći? Šta vi mislite? S obzirom na to da smo mi iz udruženja krajem 22. godine već pripremali ovaj zahtjev i da smo u martu 23. godine predali analizu sudskih vještaka, odnosno eksperata iz te oblasti, da su cijene u Crnoj Gori za distributere, odnosno maloprodajne lance, podcijenjene i da su distributivni lanci u Crnoj Gori, odnosno maloprodajni objekti, veoma ugroženi na ovim načinom uredbe i njihovo poslovanje je neizvjesno. Mm-hmm. Iz tog razloga tražimo da dođe do određenih promjena i da država razumije i prihvati sve naše argumente. Naravno, oni su zatražili da se radi dodatna analiza od strane Ekonomskog fakulteta koja će manje više da pokaže, po mom mišljenju, naravno i mišljenju udruženja, da će pokaže čak možda i rigoroznije rezultate nego što smo mi predviđali, jer u međuvremenu od prošle godine do danas imate povećanje inflacije u značajnoj mjeri u odnosu a možete zamisliti koliko je bilo povećanje inflacije u odnosu na 2002. godinu. Da. Koliko se kreću cijene nafte u Crnoj Gori u odnosu na region? Dakle, da uporedimo nas i zemlje regiona. Da. Tako je. Pa standardno Crna Gora se negdje uvijek nalazi u toj sredini. Uvijek su cijene u Bosni i Hercegovini i Makedoniji niže zato što njihova akcizna politika njihovih država niža, samim tim ukupna cijena je niža za same građane i privredu. U Albaniji, Srbiji i Hrvatskoj su cijene za nekih 10-15% veće u odnosu nego što je to kod nas, dok u Europi su standardno značajnije veće cijene za nekih 30 eurocenti do čak u skandinavskim zemljama i 35-40 eurocenti po litru u odnosu na cijene koje važe zavisnosti od energente i derivata, ali u suštini to je tako. Nas večeras poslije ponoći očekuju nove cijene. Tako možemo je. Li još jednom saopštiti? Naravno. Što se tiče benzina, cijene će ostati iste. Znači, euro super bit će 1,57, euro super 98, euro super 95 ostaje 1,57, euro super 98 bit će 1,61, euro dizel će se pojeftiniti za 4 centa i bit će 1,48, a lož ulje će da pojeftini za 2 centa 1,43. S tim da bih napomenuo da će ministarstvo da napravi konačni obračun koji će tokom dana objaviti na službenoj adresi i koji će važiti od ponoći. Da. Imamo li još nešto da dodamo? Pa mislim da bi bilo to. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vam.